Vaterpolisti Bud Vemtel u okviru četvrtog kola Evrolige savladali su mađarski Honved ubjedljivim rezultatom 14-6. Budvani su odlično otvorili meč. Peković i Antonijević doveli su domaćina do vođstva od 2-0, što je bio i rezultat prve četvrtine. Istim tempom, izabranici Veselina Krivokapića nastavili su i u drugoj. Golovima Tičića, Danilovića i Paskovića poveli su sa 5-1 i sa 4 gola prednosti otišli na odmor. U nastavku, gosti su zaigrali mnogo bolje, ali nedovoljno dobro da stignu prednost domaće ekipe, koja je treću četvrtinu dobila sa 4-3. Posljednji dio meča Budvani su odigrali sjajno i sa 5 golova u mreži gostiju ovjerili zasluženi triumf. Svakako da smo mi pripremu poslije Mađarske podredili samo ovoj utakmici. Bili smo u jednom jakom ritmu u tom meču, mislim što se tiče treninga u tom meču sa Primorcem. Prema tome, postigli smo onaj nivo forme koje smo željeli za ovu utakmicu, jer vidimo tu šansu da napravimo jedan izvanredan rezultat za naš tim, a to je ulazak među 8 najboljih ekipa u Evropi. Na dobrom smo putu, ostaje taj meč sa Olimpijakosem. Treba da saznamo i rezultat kako je igrao Partizan sa njima. Prema tome, taj meč će najvjerovatnije odlučivati ovdje na našem bazenu. Daćemo sve od sebe da napravimo korak više u odnosu na prošlu godinu. U drugom meču grupe C, beogradski Partizan Raiffeisen savladao je u Atini domaći Olimpijakos rezultatom 10-9.